Carlos Moja, trener Rafaela Nadala, prepričao je za ATP sve o rivalstvu Novaka Đokovića i Rafaela Nadala. Još od 2005. godine Nadal je počeo da drži oko na Đokoviću. Velika dvojka bila je na dobrom putu da prerastu u veliku trojku, rekao je Moja, i nastavio. U prvoj polovini 2011. godine Đoković je savladao Rafu u čak 4 uzastopna finala Mastersa 1000. Pobediti prvog tenisera sveta na šljaci bio je neverovatan podvig. Potom je slavio i u finalu Wimbledona i US Opena, podsjetio je. Nole je posle u periodu 2015-16 još jednom imao 7 uzastopnih pobjeda protiv Rafe, ali samo 2 su bile u mečevima za trofeje. Kako je vreme odmicalo, Đoković je bio sve uspešniji, a u jednom trenutku njihovog rivalstva Nadal imao čak 10 pobjeda više, a karijeru je završio sa 2 manje. Srbin ima 31, a Španac 29 pobjeda.